Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Dnevnik. Hoće li Bosna i Hercegovina 16. maja glasati za članstvo Kosova u Vijeću Evrope? Predsjedništvo BiH bez konsenzusa na današnjoj vanrednoj sjednici. Željka Cvijanović ranije podnijela i krivičnu prijavu protiv ambasadora BiH pri UN-u zbog rezolucije o genocidu u Srebrenici. Dodik iz Rusije najavljuje blokade od 3. maja. U našim međusobnim odnosima, to će biti kineski zid u tim odnosima. Mi nemamo ni jednog razloga da s njima bilo šta, bilo kakve dijelimo. Ne želim ni vazduh da dijelimo, kamo šta kakve druge vrijednosti. Iz Dnevnika večeras još izdvajamo. 23 osobe privedene u policijskoj akciji Black Tie 2. Meta su bile osobe povezane sa superkartelima koji kontroliraju veći dio evropske trgovine kokainom, objavio Europol. Čeka se prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine o mjerama pritvora. Mislim da je ovo samo jedan od koraka u svim tim aktivnostima koji će se definitivno nastaviti u narednom periodu, jer to je jedna ogromna količina podataka, informacija koje se prikupljaju i razmjenjuju. U jeku sankcija, Njemačka otvara fabriku u Laktašima. Kompanija Male Electrics Drive Bosnija otvara novi pogon sa dodatnih 200 radnih mjesta. Investicija vrijedna 20 miliona eura. Evropski parlament na posljednjoj sjednici u aktualnom sazivu podržao nastavak trgovine s Ukrajinom bez carine i kvota. Očekuje se glasanje i uspostavljanju instrumenata za reformu i rast za Zapadni Balkan. Nestabilno vrijeme u narednim danima, sutra smjena oblaka i sunca, mogući pljuskovi i grmljavina, više sunca i toplo vrijeme od vikenda. Pitanje Kosova proizvalo je nove tenzije i među bosansko-hercegovačkim političarima. Zasjedalo je predsjedništvo Bosne i Hercegovine, no namjera Željke Cvijanović da osujeti glasanje Bosne i Hercegovine na Komitetu ministara 16. maja za eventualno članstvo Kosova u Vijeću Evrope nije uspjela. Konačnu riječ mogao bi dati ministar vanjskih poslova Elmedin Konaković. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović ovo nije želio komentirati, već je za N1 rekao da nisu bili ispunjeni uvjeti za odlučivanje o pitanju Kosova danas na predsjedništvu. Nema jedinstvenog stava u prijemu Kosova u Vijeću Evrope. Denis Bećirović je bio za, Željka Cvijanović protiv, Komšić suzdržan. Nije bilo preglasavanja zbog čega Cvijanović ne može povući vitalni nacionalni interes. Da se to desilo, Elmedin Konaković bi trebao ostati suzdržan prilikom konačnog glasanja u okviru Komiteta ministara vanjskih poslova u Vijeću Evrope. U ovakvoj situaciji kad imate šaroliko glasanje, dakle ne može da postoji bilo kakav drugi stav osim da ste neutralni po određenom pitanju, jer predsjedništvo nema stava, to je prosto tako. Da smo ovdje imali situaciju da su neki drugi prijedlog zaključaka izglasala druga dva člana predsjedništva, ja bih imala tada pravo veta. Obaveza nas, članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, da čuvamo državne interese Bosne i Hercegovine, jer je to naša zadaća i ustavna dužnost. Mi, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, vrlo jasno sam to rekao na predsjedništvu, nismo sateliti i marionete susjedne Srbije, niti bilo koje druge države. Odnos Srbije i Kosova nikada nije imao, nema danas i ne može ni u budućnosti imati bilo kakve veze sa državom Bosnom i Hercegovinom. Na press konferenciji održanoj nakon sjednice predsjedništva Bosne i Hercegovine Cvijanović je upozorila da Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo. Stoga ne bi smjela podržati ni članstvo u Vijeću Evrope. Glasanje za prijem dva člana parlamentarne delegacije Bosne i Hercegovine nazvala je neprincipijelni. Upravo zbog toga što Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo i zato što smatram da treba da bude negativan glas koji se daje u Savjetu Evrope. No Saša Magazinović, koji je glasao za prijem Kosova u Vijeću Evrope, podsjeća. I ono što mnogi prešućuju, mišljenje o kojem smo mi glasali i kojim preporučujemo Komitetu ministara koje zapravo donosi odluku, sadrži rečenicu koja kaže da ovaj stav ne prejudicira stav bilo koje države o statusu Kosova, priznanju ili nepriznanju. S druge strane dodaje. Moja kolegica iz SNSD-a, gospođa Bursać, je u jednoj izjavi nekom od medija iz Srbije vrlo precizno rekla da poslanici u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope glasaju po ličnom nahođenju, ličnom političkom stavu, stavu političke stranke ili građana koje predstavljaju.
Inače, bosansko-hercegovački predstavnici u Vijeću Evrope glasali su podijeljeno. Pored Magazinovića za prijem Kosova u Vijeću Evrope glasala i Sabina Čudić, dok su parlamentarci Branislav Borenović i Snježana Novaković-Bursać bili protiv. Zanimljivo je da je Darijana Filipović iz HDZ-a izbjegla glasanje na sjednici Vijeća Evrope jer se nije pojavila. Na pitanje kakav je stav HDZ-a, odgovor je izbjegao i Dragan Čović. HDZ će kao i svakom drugom pitanju ima svoj stav. U ovom trenutku vam ga ne mogu iznijeti kao tako. Bivši član predsjedništva, danas delegat u Domu naroda Šefik Džafrović, sličnu odluku je očekivao. Bosna i Hercegovina će teško progovoriti jedinstvenim glasom o Kosovu. S druge strane, podsjećam da je mnogo važnije od ovog pitanja završetak Berlinskog paketa. Sporazum o slobodi kretanja samo sličnim kartama, što je jedan od tri uslova iz Berlinskog procesa kojeg Bosna i Hercegovina još nije ratificirala, jer su političari iz Republike Srpske protiv. Da stvar bude apsurdnija, sporazum je davno potpisala Srbija. I oko toga je postojala saglasnost, konsenzus u predsjedništvu, sve tri člana predsjedništva, da se potpiše, odnosno parafira taj sporazum o regionalnoj suradnji koji u stvari u okviru sebe ima tri sporazuma. Nije teško objašnjivo šta je zapravo tu problem. Kada, recimo, Bosna i Hercegovina sa Kosovom ima najrigidniji režim kretanja od svih država, recimo, u Evropi. Inače, da bi se otvorio pristup 6 milijardi eura pomoći Zapadnom Balkanu u okviru plana rasta, berlinski proces je nužno provesti u cjelini. Tina Elin Dizdar, N1 Sarajevo. Razgovor sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine, Denisom Bećirovićem, nakon sjednice predsjedništva. Pogledajte večeras u Newsnightu. Članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović podnijela je ranije danas tužilaštvu Bosne i Hercegovine krivičnu prijavu protiv ambasadora Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim narodima Zlatka Lagumdžije zbog toga što je, kako je navela, jednostrano i samovoljno poduzeo radnje u vezi sa pripremom teksta i podnošenja rezolucije o Srebrenici na usvajanje Generalnoj skupštini UN-a bez obaveznog ovlaštenja predsjedništva Bosne i Hercegovine. Lagumdžija je time, navodi Cvijanović u prijavi, prekoračio svoje ovlaštenje uz direktno kršenje ustavnog okvira Bosne i Hercegovine i garantiranih prava tri konstitutivna naroda. Oglasio se ponovo i Milorad Dodik iz Sankt Peterburga. Još jednom je ponovio kako rezolucija o genocidu u Srebrenici vodi Bosnu i Hercegovinu ka mirnom razlazu i blokadama. Sa stanovišta ruškog poimanja, ta rezolucija bi mogla bitno da destabilizuje odnose u Bosni i Hercegovini, što naravno ja mogu samo da potvrdim i da kažem da ukoliko se to desi, a izgledi su da će se desiti, da Bosna i Hercegovina ulazi u definitivnu blokadu. Situacija će se dramatično promijeniti poslije 2. maja. A, htjeli mi to, ne htjeli. Znači, 3. maja se ništa posebno neće desiti, naravno. Ali u našim međusobnim odnosima, to će biti kineski zid u tim odnosima. I mi nemamo ni jednog razloga da se ima bilo šta. Bilo kakve dijelimo. Ne želim ni vazduh da dijelimo, kamo šta kakve druge vrijednosti. Vlasti Republike Srpske poduzimaju kontinuirane radnje koje potkopavaju državne institucije, povećavaju međuetničke napetosti i ograničavaju slobodu okupljanja i izražavanja. Upozorava se u izvještaju State Departmenta o praksama ljudskih prava u 2023. godini sa akcentom na razornu i zapaljivu retoriku predsjednika tog entiteta Milorada Dodika. Ističe se da je Dodikova retorika doprinijela povećanim političkim i etničkim napetostima u cijeloj zemlji. U prvom poglavlju koje se odnosi na poštivanje integriteta pojedinca navedeno je kako je nekažnjavanje ratnih zločina počinjenih tokom 1992. do 1995. i dalje predstavlja ozbiljan problem, posebno za one koji su odgovorni za blizu 8.000 osoba ubijenih u genocidu u Srebrenici i 7.600 drugih osoba koje se vode kao nestale i za koje se pretpostavlja da su ubijene. Ističu se i primjeri poricanja genocida i veličanja osoba osuđenih za genocid i ratne zločine. Kada je u pitanju stanje pravosuđa, u izvještaju se ističe kako su političke stranke i osobe povezane sa organiziranim kriminalom ponekad utjecale na pravosuđe u politički osjetljivim predmetima, posebno onima povezanim sa korupcijom. Opširnije čitajte na n1info.ba.
Čeka se odluka tužilaštva Bosne i Hercegovine da li će i kome od privedenih u akciji Black Tie 2 predložiti mjere pritvora, a kome i kakve mjere zabrane. 23 privedenih na ispitivanju, nekima računi blokirani, transakcije obustavljene, dokaz izuzeti, a sve zbog eventualne veze sa vođom narkokartela Tito i Dino. Srušen najuži krug globalnog kralja droge, naslov je Europolovog saopštenja o akciji Black Tie 2, tokom koje su 23 lica privedena u Sarajevu, Zenici, Mostaru, svi dovedeni u vezu sa vođom kartela Edinom Gačaninom Titom. Lice sa američke crne liste uhapšeno u Dubaju 2022. godine sa preko 2 tone kokaina, 2023. je osuđen na 7 godina zatvora u Nizozemskoj. DEA ga stavila među 50 najvećih svjetskih trgovaca drogom, a kokain za tržište širom svijeta nabavljao je iz Kolumbije, Perua, Bolivije, Brazila. Čak trećinu Evrope njegov kartel snabdijevao je kokainom. Sada, dugo istraživane veze sa bosansko-hercegovačkom policijom i biznismenima, raskrinkane javnosti nakon privođenja. Već unazad nekoliko godina spominje se i dio policijskih službenika koji su imali određene kontakte ili naravno provodili određene usluge za navedena lica. I naravno, radi se o narkokartelu koji je dobro poznat kako na zemljama Evropske, dakle Unije, tako naravno i na području Dubaja i drugih, dakle, zemalja. Unatoč uhićenju u studenom 2022. godine istraga je pokazala da je meta visoke vrijednosti nastavila usmjeravati trgovinu drogom iz izvornih zemalja u Južnoj Americi poput Brazila, Kolumbije i Perua u Evropu i Australiju i svoje baze u Dubaju u Ujedinjeni Arapski Emirati. Među 23 osobe koje su jučer uhićene nisu samo pomagali, već i korumpirani dužnosnici identificirani kao pomagači kriminalnih aktivnosti mreže. Na ovoj fotografiji, pored Gačanina, je jedan od privedenih specijalaca Ibro Miladina. Podsjetit ćemo da su u akciji Black Tie 2 privedena još dva specijalca, ali i vršilac dužnosti direktora FUP-a Vahidin Munjić, šef specijalnih jedinica Mustafa Selmanović, kao i direktor kantonalne bolnice u Zenici. Terete se za zloupotrebu položaja, pranje novca, sve vezano za povezanost sa nelegalnim prometom opojnih droga. Praksa povezivanja kriminalaca i narkobosova sa institucijama stara je i svugdje zastupljena. Baš zbog toga stručnjaci ukazuju na važnost međunarodne saradnje u razbijanju tih grupa. Jedna od distinkcija, razlika između nekog uobičajenog organizovanog kriminala i onog organizovanog kriminala kojem često pridajemo epitet mafijaškog tipa, jel? U tom je što zaista u ovom drugom slučaju članovi takvih kriminalnih grupa koriste svoje te takozvane socijalnu infrastrukturu u institucijama, u političkim strankama, u političkom miljeu i u svim drugim sferama društva i državnog aparata da na neki način svoje kriminalne aktivnosti razvijaju, da ih zaštite i da ih na kraju legaliziraju. SIPA za određivanje mjera nije ni čekala tužilaštvo. Za 8 pravnih i fizičkih lica privedenih u akciji obustavljene su transakcije u iznosu od preko 600.000 maraka. Advokat Mustafe Selmanovića misli da računi njegovog klijenta nisu blokirani, a tvrdi i da njegov klijent nema nikakvu vezu sa ovim kartelom i da nije mogao znati gdje je koji policajac kada. Komandant specijalne jedinice ne može znati kada koji policijski službenik odlazi negdje, koje pogodnosti koriste, ali mi ćemo, dakle, svakako, ukoliko naravno u nastavku postupka iznijeti i materijalne dokaze kojima ću u potpunosti dokazati da on nikakve veze sa ovim što vam se stavlja na teret nema. Bosna i Hercegovina na kokainskoj ruti, a državljani vođe svjetski poznatih kartela. Sada otkrivena i mreža eventualno upletenih. Saradnja međunarodnih agencija ostavlja malo prostora nastavku koruptivnih radnji. Sada je na BH pravosuđu da samom procesu daje epilog i otkrije ko je sve bio upleten u mrežu dugotraženog kralja droge. Mirna Ždralović, N1, Sarajevo. Uskoro vijesti iz regije. Sjeverna Makedonija uoči predsjedničkih i parlamentarnih izbora. Sutra prvi krug predsjedničkih, aktualni predsjednik Stevo Pendarovski u utrci za drugi mandat. U jeku sankcija, što tihih ekonomskih, što američkih političkih, Njemačka otvara fabriku u laktašima. Na dan tog grada, danas, rođendanski poklon građanima dala je njemačka kompanija Mahle Electrics Drive Bosnia. Nova investicija od 20 miliona eura znači otvaranje novog pogona sa dodatnih 200 radnih mjesta, a uskoro obećava se u ovoj fabrici u laktašima biće čak 1000 zaposlenih.
Nisu izbori i nije crvena, ali je presječena plava vrpca. Njemački gigant automobilske industrije Mahle proširuje pogon u Laktašima. U novoj fabrici u industrijskoj zoni u Aleksandrovcu izrađivaće dijelove za putnička i teretna vozila, uključujući i one za motore sa unutrašnjim sagorijevanjem. Posao je to za novih 200 radnika. U Laktašima smo već neko vrijeme, tu smo već 20 godina, sada se širimo i u Aleksandrovac s ovim novim pogonom. To znači naravno i više zapošljavanja i više svega. Jako smo ponosni što smo ovdje u Republici Srpskoj, praktično smo na pragu Europske unije i ovo je jako važan korak za našu grupaciju. Došli smo prije 20 godina, a tu smo da ostanemo još koju deceniju. Close to the European Union. Pozitivnu poslovnu klimu obezbjeđuje im grad Laktaš i smješten praktično u predgrađu Evropske unije, povezani autoputem i avioprevozom. Njemci su u novi pogon uložili 20 miliona evra, a domaćini zahvalni i otvoreni da i Laktaši i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina privuku još ovakvih ulaganja. Drago nam je s obzirom da kompanija Mahle i jedna činjenica da u cijelom svijetu svaki drugi automobil ima u sebi dijelove proizvedene u kompaniji Mahle, je sama činjenica šta to znači ovdje za Republiku Srpsku i šta to znači generalno za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Ovdje je predviđeni plan rasta zaposlenih ljudi, tako da se krećemo prema zacrtanom cilju od 1000 radnika. Ono što sam radila prethodno jeste da provjerim kako izgleda stvar vezana za plate, za obaveze i mogu reći da je ovo jedan odgovoran poslodavac i Republika Srpska želi da ima što više odgovornih poslodavaca. Ovim su demantovani svi oni koji Republiku Srpsku smatraju nepoželjnom, izolovanom, kaže premijer. U biznisu nema ljubavi. Zato ima ili mora biti profita, zaključuje Radovan Višković. Samo stotinjak metara od ovog objekta gradi se novi objekat, isto kompanije koja dolazi iz Evropske unije, ne sada iz Njemačke, nego iz Italije, PMP, koja isto tako gradi objekat koji će investicijeno biti veći nego što je ovaj danas. Ali ne treba zaboraviti ni slovenačku Iskru, koja isto tako gradi novi pogon ovdje u poslovnoj zoni u Aleksandrovcu. I zar onda treba da uvjeravamo one kritičare da je Republika Srpska nepoželjna? Nepoželjne su za investitore BH političke tenzije, jer vole da kažu kapital je kozec, plašljiv i uteče. Inače, Laktaši danas slave dan grada, pa je otvaranje novog proizvodnog pogona njemačke firme najbolji rođendanski poklon građanima. Snežana Mitrović, N1, Laktaši. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine nastavit će insistirati na uvozu stranih radnika. Istaknuto je na izvještajnoj skupštini ovog udruženja u Sarajevu. Predsjednik udruženja Adnan Smailbegović rekao je da povećanje minimalne plaće ne smatra mogućim u ovoj godini, jer stav udruženja poslodavaca jeste da se prethodno trebaju sniziti izdvajanja za penzijsko i zdravstveno osiguranje. Osvrnuo se i na rad nedjeljom. Ovo je zahtjev sindikata. Sindikati su tražili da se ukine radna nedjelja u trgovinama. Mi smo rekli da, obzirom da je već jedan dobar dio lokalnih zajednica na lokalnim nivou ukinuo radnu nedjelju u trgovine, zatim imamo neka područja kao što ne znam nija, recimo općina Široki Brijeg i ove dole Hercegovačke koji već tradicionalno i dugi period ne rade. Nama je bilo važno da se napravi jedinstven sistem. Počeli su formalni pregovori za sastavljanje vlade Hrvatske. Iz HDZ-a poručuju da će oni doći do 76 ruku. Osnovali su pregovarački tim u kojem su uz predsjednika stranke Andreja Plenkovića i Tomo Medved, Ivan Anušić, Krunoslav Katičić i Marko Milić. Domovinski pokret razgovara sa svima, a na konferenciji za novinare predsjednik te stranke Ivan Penava izbjegao je odgovore na ključna pitanja te poručio da protiv srpske nacionalne manjine nema ništa dok poštuju Hrvatsku državu. Penava poručuje kako je stranka spremna na sastavljanje buduće vlade, ali i na opoziciju i na ove izbore. Dakle, spremni i na varijantu formiranja većine i sastavljanja buduće hrvatske vlade, spremni na varijantu obitavanja iduće 4 godine u oporbi, ali spremni i na varijantu novih izbora. Naravno, da ne mislite da su nam sve tri podjednako
vrijedne, da nam je sasvim svejedno, naravno da kao odgovorna politička opcija i odgovorni ljudi težimo mijenjati stvari na bolje u Hrvatskoj. Pregovori su naravno u tijeku, kako je i najavljeno. I predsjednik Vlade je najavio, odabran je ili je izabran pregovarački tim. Hrvatska demokratska zajednica je imenovala pregovarače. Ja se nadam da ćemo vrlo skoro formirati novu vladu i da ćemo pod vodstvom najjače stranke, Hrvatske stranke, Hrvatske demokratske zajednice po treći put pod vodstvom Andreja Plenkovića formirati vladu jer mi smo odgovorni prema građanima. Nama je važna socijalna sigurnost i politička stabilnost. Upravo u ovim izazovnim vremenima i moramo nastaviti tamo gdje smo stali, sukladno našem programu i svim onim ciljevima koje moramo ostvariti, a na dobrobit, zadovoljstvo i na prosperitet hrvatskih građana. Sada i zvanično, dogovor o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine iz Ohrida postao je dio poglavlja 35 o pristupanju Srbije Evropskoj uniji. Predsjednik Srbije je u martu prošle godine tvrdio da ništa nije potpisao jer ga je boljela desna ruka. Ruka mu očigledno i nije bila potrebna jer Brisel smatra da je ono što je izrečeno sasvim dovoljno. U martu prošle godine na Ohridu se pregovaralo maratonski, 12 sati, ali da se ipak nešto i dogovorilo, a da je zbog toga zadovoljan, tada je uveravao sam predsjednik. Ovih nekoliko tačaka koje smo dogovorili, one će postati deo pregovaračkog okvira za obe strane, dakle i za Beograd i za Prištinu. Dogovoren je aneks sporazuma na putu normalizacije za obe strane. Međutim, dan nakon obraćanja u Ohridu, predsjednik je sa Andrićevog venca promenio ploču. Imam nepodnošljiv bol u desnoj ruci, ja samo desnom rukom mogu da potpisujem. I taj bol će da se nastavi u naredne 4 godine. Bol predsjednika, kako sam kaže, nastavljen je do daljeg. Međutim, ostaje nejasno kako nešto nepotpisano postaje deo najznačajnije koraka ka članstvu. Bojana Selaković iz Nacionalnog konventa u Evropskoj uniji kaže da posredi nije ništa novo, a što već ranije nije definisano Ohridskim sporazumom. U pitanju je jedan spin kojim se skreće pažnja sa pre svega unutrašnjih zbivanja u Srbiji, a sa druge strane pokušaj da se pozicija, međunarodna pozicija Srbije opravda pritiscima, a ne time da je to bila zaista volja onih koji su predstavljali Srbiju u procesu dijaloga. To što je Ohridski sporazum postao deo poglavlja 35 za Srbe na severu Kosova ne znači ništa, navodi urednica portala Kosev Tatjana Lazarević. Dodaje i da sve jasno ukazuje na to da su građani ostavljeni na cedilu i bez jasnog političkog vođstva. Tako da ga pitate za sporazum ili za, ne znam, viznu liberalizaciju ili za referendum, to više nisu konkretna pitanja koja imaju u tom smislu bilo kakav značaj za promišljanje kod običnog sveta, jer je sve to smešteno u tu jednu veliku korpu tragedije, kosovske tragedije po kosovski Srbe. Iz zvaničnog Brisela za N1 kažu da očekuju da će i Beograd i Priština da primene sporazum i sve ostale obaveze iz dijaloga koje još uvek stoje neispunjene jer je to ključno za njihove evropske puteve. A čega će Beograd tačno da se drži i da li će da ispuni što se od njega traži, pokušali smo da saznamo od predsjednice Odbora za evropske integracije Elvire Kovač, koja nije mogla da nam odgovori jer, kako je rekla, u Španiji gde se trenutno nalazi ima problem sa internetom. Jelena Mirković, N1, Beograd. Građani iz Sjeverne Makedonije sutra izlaze na birališta u prvom krugu predsjedničkih izbora. Drugi krug održat će se 8. maja za kada su planirani parlamentarni izbori u toj zemlji. Kakva su očekivanja tamošnje javnosti, zabilježila je naša reporterka Gordana Bjeletić.
Slede izborni dani, tačnije izborne nedelje u Severnoj Makedoniji. Sutra u sred srede prvi krug predsjedničkih izbora, zatim takođe u sredu za tačno dve nedelje očekivani drugi krug predsjedničkih izbora i parlamentarni izbori. Između sedam kandidata odlučuje oko 1.800.000 upisanih birača ovde u Makedoniji. Ocene su da je kampanja protekla mirno, da ceo izborni proces protiče mirno. Najoštrije ocene koje smo ovde čuli jeste da je pred kraj kampanje bilo nešto oštrije izborne retorike. Sad je kao u javnosti neka velika razlika između dve najvećih partija, recimo u vezi parlamentarnih izbora, ali postoji ta neizvesnost kad je u pitanju predsjedničkih izbora. Ipak su favoriti tu, to je Aneli VMRO i SDS i ovi kandidati, tako da očekujemo upreko svega ove mirne izbore, ali tu rezultati mogu da promene. Mogu da promene situacije, osobno kad je u pitanju parlamentarne izbore, tu je situacija zaista komplikovana, jer očekuje se smena vlasti. Dakle, aktuelna vlast je tu, javnost sve više i više zameruje, recimo ta servilnost, albanski faktor, kako što mi tu kažemo, ili albanske partije. Makedonci, dakle, biraju između sedam kandidata. Da bi izbori uspeli, sutra na birališta mora više od 40% upisanih birača. Pobednik izbora je onaj koji u drugom krugu, dakle, za dve nedelje dobije više od 50% glasova birača. Očekivanja su, dakle, da neće biti nekih većih iznenađenja, da bi i na ovim predsjedničkim izborima mogla da se ponovi situacija kao i na prethodnim i da bi dva ista kandidata mogla da se nađu i u drugom krugu. Gordana Bjeletić, N1, Skoplje. U Strasburu je u toku plenarna sjednica Evropskog parlamenta posljednja u ovom sazivu. Na dnevnom redu Ukrajina, Gaza, ali i brojna druga pitanja. Evropska unija se već priprema za predizbornu kampanju za izbore koji će se održati od 6. do 9. juna. Iz Strasbura izvještava Igor Bobić. Evropski parlament u Strasburu do četvrtka je središte svih evropskih zbivanja. Ovdje se održava posljednja sjednica 9. saziva Evropskog parlamenta. Ovdje su zastupnici, njih 705, izabranih 2019. došli dovršiti svoj posao, glasuju o nekoliko odluka koje su zapravo onda kruna njihova rada u proteklih 5 godina u Evropskom parlamentu. Među ostalim odlukama tu je pravo na popravak proizvoda izvan jamstvenog roka, tu je jedna odluka oko suzbijanja zlostavljanja žena, još neke odluke oko pranja novca i slično. Ursula von der Leyen, predsjednica Evropske komisije, bila u Evropskom parlamentu, razmijenila mišljenja s europarlamentarcima o posljednjim odlukama Evropskog vijeća, o stanju u Gazi, o situaciji s Izraelom i Iranom, govorila o privatnom kapitalu u Evropskoj uniji koji se, kaže, mora povećati u smislu ulaganja, da se pojača ulaganje i otvaranje novih radnih mjesta u odnosu na ono što čini javni sektor, odnosno novcem poreznih obveznika sama Evropska unija. Biće tu još i neke odluke o Zapadnom Balkanu i novcu koji je namijenjen za te države, između ostalog i za Bosnu i Hercegovinu. Sve je u sjeni nadolazećih evropskih izbora. Oni se održavaju u 27 članica Evropske unije od 6. do 9. lipnja. Počet će u četvrtak, 6. u Nizozemskoj, a u većini zemalja održat će se 9. lipnja, baš kao i u Hrvatskoj. U samoj Hrvatskoj traje predaja tih lista za izbore. To će biti do pola noći, a onda slijedi, nakon objave lista sutra, kampanja od čak 44 dana. Traje će do 7. lipnja u ponoć. Razgovaramo ovdje s hrvatskim europarlamentarcima, njih je 12, toliko će ih biti i u sljedećem sazivu, međutim pitanje je koliko će ih biti iz koje stranke. Ove dvije najveće opcije, SDP i HDZ, idu s najjačim imenima. Predvodnik liste HDZ-a s 12 imena je sam premijer Andrej Plenković, a Biljana Borzan je predvodnica liste SDP-a. Andrej Plenković stavio se na listu koja će, kaže, biti pobjednička. To je odmah potaknulo i špekulacije, pripremali se on za odlazak u Brisel
Brisel na neku od funkcija Evropskoj uniji u sljedećem mandatu. I jedni i drugi, mislim i na socijaliste i evropske pučane, u strahu su od nadolazeće krajnje desnice. Ankete u mnogim zemljama daju veliku prednost tim opcijama. One bi mogle bitno ojačati Evropskom parlamentu. Onda će to otežati vladanje ovim mainstream strankama koje zapravo vode Evropsku uniju, ali to ćemo sve znati nakon 9. lipnja kada završe još jedni izbori za Evropski parlament. Iz Strasbura za N1 Sarajevo, Igor Bobić. Hiljade ljudi izašli su danas na ulice Barcelone. Katalonija slavi svoj najveći praznik, Sant Jordi. Šta on znači Kataloncima i kakva je simbolika? Knjiga i ruža donosi Mila Moralić. Bon Sant Jordi. Na katalonskom to znači, najbliže što bi moglo biti u hrvatskom prijevodu, sretan dan Svetog Jurija. To je najveći praznik u Kataloniji, dan kada se tradicionalno poklanjaju knjige i ruže u cijeloj ovoj španjolskoj regiji. Sve je počelo s jednom legendom u 15. stoljeću o vitezu, zmaju i princezi. To se razvijalo kroz povijest do dana kada je UNESCO baš ovaj dan proglasio svjetskim danom knjige. Ima i veliku simboliku. Na ovaj dan rođeni su ili umrli mnogi poznati svjetski književnici poput Williama Shakespearea, Vladimira Nabokova ili Miguela Cervantesa. Ovdje u Barceloni danas su doslovce tisuće ljudi na ulicama. Neke procjene govore da će biti prodano 60.000 različitih naslova knjiga, a poklonjeno 7 milijuna ruža. To je otprilike koliko ima i stanovnika Katalonije, znači svaki stanovnik danas će kupiti barem jednu ružu. Kupila sam dvije knjige. Jedna je poklon za moju majku, a druga od katalonskog autora. Praznik je veoma poseban. Kupimo knjige i cvijeće. Najljepši je dan. Ovo je najbolji dan u godini. Posebno je pokloniti ružu ovog dana onom koga volite. No, ne kupujete samo na jednom mjestu, već na više štandova i kupujete dosta ruža. Kada vidite dizajn, želite imati dosta ruža. Kao i sve ovdje u Kataloniji, tako je ovaj praznik duboko prožet pitanjem o samoodređenju, nešto što se u Kataloniji, u Barceloni naprosto ne može izbjeći niti u svakodnevnom razgovoru, iako je ovo dan koji ima prvenstveno veze sa kulturom, veze sa književnosti. Svejedno je to pitanje samoodređenja, prava na referendum i sve ono što se događalo nakon 2017. duboko ukorijenjeno u mislima i željama ovih ljudi. To nije pitanje koje će otići sa dnevnog reda, da pače, vratit će se, a to pitanje je nešto što opterećuje puno stanovnika i danas. Na štandu inicijative Omnium razgovarali smo sa nekim od članova tog pokreta koji je platio veliku cijenu nakon referenduma 2017. i prosvjeda koji su uslijedili. Mnogo od njihovih članova bilo je uhićeno, a sada je i jedan član njihovog odbora još uvijek u egzilu. Naša je organizacija formirana 60-ih, još za vrijeme Franka. Tada su 3 godine morali raditi u Parizu, no nikada niko nije otišao u zatvor. Ovo se dogodilo 2017. da bismo se potom suočili sa optužbama za terorizam. Kvalitet demokratije mora se poboljšati, jer demokratija treba protest. Ovo političko pitanje, kao što sam rekla, duboko je ukorijenjeno i u umjetnosti i u kulturi. Katalonci se puno trude i puno ulažu financijskih sredstava da sačuvaju svoj jezik, da sačuvaju svoju tradiciju, da sačuvaju svoju kulturu. Pitanje samoodređenja sasvim sigurno dolazi ponovno na dnevni red. Katalonska vlada u ovim trenucima radi novi sveobuhvatni dokument koji bi trebao odrediti kada i kako će se to dogoditi. Nova dinamika svakako je prisutna i s obzirom da dio stranaka koje se zalažu za odcjepljenje sada sudjeluju u nacionalnoj vladi pružajući većinu socijalističkom premijeru Sanchezu. Mila Moralić, Barcelona. Do kraja dnevnika ne propustite. Počela je Evropska sedmica imunizacije. Ljekari ukazuju na značaj pravovremene imunizacije i pozivaju roditelje da vakcinišu djecu. Univerzitetski klinički centar u Sarajevu bio je dio međunarodne vježbe iz oblasti torakalne hirurgije. Nove, manje invazivne metode sarajevskim ljekarima predstavio je Tomaž Štupnik iz Ljubljane.
Prisutni su bili i predavači iz Splita, Zagreba i Zadra. Govora je danas bilo i o priključenju eurotransplantu. Tomaž Štupnik u okviru praktičnog rada izveo je vacilobektomiju pluća koja se primjenjuje za liječenje karcinoma pluća. Riječ je o metodi koja se izvodi kroz nekoliko rezova uz pomoć hiruških instrumenata i kamera. Uvedu se unutar grudnog koša kroz jedan ili više malih rezova načinjenih na grudnom zidu. Torakoskopska kamera prenosi fotografije unutrašnjosti grudnog koša na video monitor i samim tim navodi hirurga, daje mu bolji uvid tokom izvođenja iste. Nastojimo da se edukacija u oblasti hirurgije ne vrši više na pacijentima, nego da se sve više radi na modelima, veštačkim modelima, da se ove vještine koje su potrebne da se odradi neki zahvat nauče na modelu. Video asistirana torakoskopska hirurgija je minimalno invazivna hirurška tehnika za utvrđivanje dijagnoze i tretiranja problema unutar grudnog koša. Od 2000. godine koriste VAC metodu kao minimalno invazivnu. Može li Sarajevski klinički centar pratiti ove trendove? U razgovor sa kolegama iz regiona, generalni je spomenuo, to je Zagreb, Split i Zadar. Mi smo naravno mnogo toga saznali, razmijenili smo naša i usko stručna iskustva, ali isto tako smo saznali za informaciju koja je možda već poznata da oni imaju uvršten taj nacionalni program screeninga za karcinome pluća. Pa ovom prilikom šaljemo poruku da mi trebali poraditi na tome, jer to je, znači, ova minimalno invazivna Uniport je daleko, da kažem, uspješnija kod dobro selektiranih pacijenata. Alen Pilav, direktor kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, kaže zajednički cilj je priključenje eurotransplantu, a zbog razmjene organa između zemalja. Dobili smo odgovor od eurotransplanta i sada se očekuju dalje aktivnosti u prvom vidu u priključenju tom programu eurotransplanta, a zatim se nadam i nekom punopravnom članstvu. Jedan programa koji želimo da započnemo i program transplantacije pluća vrlo bitan za naše pacijente cijele države Bosne i Hercegovine. Tako da se nadam da ćemo u narednom periodu uz Tomažovu pomoć provesti u djelo taj program. Tomaž Štupnik inače vodi program transplantacije pluća u Kliničkom centru Ljubljana, a iza sebe ima preko 70 uspješno urađenih transplantacija pluća. Naravno, transplantacija pluća je najteža od svih transplantacija, ali bitno je da je se pokrenuo program, da će početi da se radi više transplantacija bubrega i jetre i na kraju ćemo doći i do transplantacija pluća i ja ću rado pomoći svojim kolegama ovdje u Sarajevu. Jako je važno da bolesnik bude na sigurnoj strani. A bolesnik može biti samo na sigurnoj strani u slučaju da se edukacijski proces vrši postepeno i sigurno. Ovo je prva napredna VAC vježba u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu koja prema odazivu i interesovanju treba da pređe u redovne periodične edukacije. KCUS planira ponovo da uvede i druge stručno-medicinske edukacije i za svoje kadrove, ali i za zainteresovane stručnjake iz regije. Džejna Mujagić, N1, Sarajevo. Dok roditelji sve manje vakcinišu svoju djecu, zdravstveni radnici ne odustaju kako bi ukazali na značaj i potrebu imunizacije. Ove godine, tokom obilježavanja Evropske sedmice imunizacije, niz projekata. Ipak i dalje je pitanje da li je vakcinacija djece izbor roditelja ili zakonska obaveza. Zaboravljene bolesti ponovo su u čekaonici zdravstvenih ustanova u Bosni i Hercegovini. Epidemija morbila prethodnih mjeseci proglašena je u Sarajevu, Tuzli, Bijeljini, Banja Luci i ona nije jedina. Mi u Republici Srpskoj imamo trenutno aktivne dvije epidemije. To je epidemija morbila gdje imamo 44 zaraženi i epidemija velikog kašlja gdje imamo 133 zaraženi. Razlog izostanak vakcinacije, a da je ona trenutno najbolji vid prevencije za zarazne bolesti, dokazu brojni primjeri sa jedan od njih navode iz UNICEF-a. Sa 380.000 slučajeva paralitičkog poliomijelitisa u godine u svijetu, mi smo došli do situacije da se smanji broj ove bolesti za 99% i da danas u samo dvije zemlje u svijetu imamo slučajeve poliomijelitisa. Dakle, to je ono što možemo postići vakcinacijom. No sve manje roditelja pridržava se obavezne vakcinacije djece. Posebno je to izraženo od perioda pandemije koronavirusa. Ipak skepticizam prema imunizaciji brojni kažu
kažu da je star isto koliko i vakcina, zbog čega pedijatar uvjerava u suprotno. Je vakcina jedna od najvećih tekovina savremene medicine i da je to jedno od najboljih dostignuća kojom možemo na jedan siguran način da preveniramo mnogo teška oboljenja. Iz ministarstva podsjećaju da je vakcinacija zakonska obaveza i to protiv 10 propisanih zaraznih bolesti. Radi se i na uvođenju novih. Uvođenje i vakcine protiv pneumokoka, nešto zašto postoji interesovanje samih roditelja i javnosti. U ovoj godini ćemo zajedno sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom UNICEF-om raditi jedan elaborat uvođenja takve vrste vakcine da vidimo opravdanost prije svega uvođenja takve vrste vakcine u naš zdravstveni sistem. Prošle godine uvedena je vakcina protiv HPV virusa koja je besplatna za uzrast od 9 do 14 godina. Kada je u pitanju MRP vakcina koja štiti od 3 zarazne bolesti, između ostalih morbila, tek 62% djece u Republici Srpskoj je vakcinisano prvom dozom, a 76% drugom. Iako se kazne za nevakcinisanje kreću od 100 do 2000 maraka, Bosna i Hercegovina daleko je od kolektivnog imuniteta. Žana Kezunović, N1, Banja Luka. Pozorište je terapija, a smijeh je lijek. Tako se najkraće može reći za teatarski festival, posebno kada je komedija u pitanju. U Centru kulture i mladih općine Centar počeo je 27. festival komedije Smijeh je lijek, na kojem će biti izvedeno 6 predstava. Tradicionalno, predstavom Zijaha Sokolovića otvoren je ovogodišnji festival komedije Smijeh je lijek. Ovoga puta publika imala priliku pogledati predstavu Lijevo-desno glumac, kojom Sokolović uči gledaoce da shvate da su i oni glumci u svom teatru. Komedija se odlikuje veselim sadržajem, crta te smiješne strane ljudskih života. Cilj komedije jeste da nasmije publiku i naše gledaoce, a samim tim mi smo i ponosni jer punih 27 godina nasmijavamo našu publiku, odnosno, kao što ste i rekli, smijeh je lijek. Smijeh je lijek, a pozorište je terapija. Ova vrsta hrane, ako govorimo o umjetnosti, ako govorimo o pozorištu, je neophodna. I bez nje teško ćemo se izvući iz ove situacije u kojoj se sad nalazimo. Ova vrsta festivala, smijeh je lijek, sigurno daje ljudima pravo da i večeras, i sutra, i svih dana festivala se kroz ovu vrstu iluzije nasmiju stvarnosti koja je isto jedna vrsta iluzije. Ove godine na festivalu će biti odigrano 6 predstava teatara iz naše zemlje, ali i regije. Dolaze nam teatri iz Beograda, predstava Pomahnitel, teatar Ferceng i Muškarac u sendviču, teatar Prizor. Iz Zagreba nam dolazi nagrađivana predstava Ritina škola, Planetar Zagreb, tu nam je Zenica, Ko je lud, tu je domaća predstava, Luda kuća. Uglavnom 6 predstava na ovogodišnjem festivalu. Nakon festivala CKM radi na novoj predstavi Plastika koju će režirati Zijah Sokolović. Premijera je planirana za 21. maj. Adriana Gavrić, N1, Sarajevo. Kakvo vrijeme možemo očekivati u narednim danima, zna Sara Botić. Narednih dana vrijeme je vrlo promenljivo, sutra će biti pljuskova i grmljavine, a u pauzi od kiše bit će i sunčanih perioda. Ovako nestabilno vrijeme posljedice uticaja polja niskog vazdušnog pritiska koje se nalazi iznad većeg dela Južne Evrope. Trenutno se formira novi ciklon iznad Dženovskog zaliva i upravo će nam on nositi pad. U narednim satima i u narednoj noći bit će lokalnih slabih padavina u cijeloj zemlji. U srijedu tokom dana smena sunca, oblaka i kiše, a sredinom dana će biti pljuskova i grmljavine i to uglavnom u Hercegovini i na istoku Bosne. Vetar slab do umeren, imaće pretežno jugozapadni smjer. Minimalna temperatura od 2 do 6 stepeni, a na jugu minimalna temperatura do 10. Maksimalna temperatura sutra od 9 do 15. U četvrtak vetar okreće svoj smjer na severni, tako da zbog severnog vetra očekujemo blago zahlađenje. Temperatura će biti oko 15 stepeni. U četvrtak vrijeme je također vrlo promenljivo, dakle nastavlja se smjena sunca, oblaka i kiše. Od petka stabilizacija, više sunca i više temperature, za vikend će biti preko 20 stepeni, a iduće sedmice i do 25. Toliko u Dnevniku. Vijesti nastavite pratiti na n1info.ba. Ne propustite Newsnight sa Nermom Turić u 21 sat. Hvala za pažnju.